Historija se ne može izbrisati, niti vrijeme zaustaviti. Bili su heroji vremena u kojem su živjeli. I danas je veličina njihovih djela prisutna među nama. Uvaženi branioci grada Bihaća, pripadnici 501. slavne i 502. viteške, komandanti, u ime građana i vlasti Bihaća, sretan vam rođendan Bihaćkih brigada. Zamolit ću vas da učenjem Fatihe, odnosno minutom šutnje, odamo počast poginulim braniocima grada Bihaća i države Bosne i Hercegovine. Neka im je vječni rahmet i hvala. Prošle su 32 godine od formiranja Bihaćkih brigada i 19. jula 1992. godine, koji je historičar Nijazija Maslak svojevremeno opisao kao ključni moment za odbranu Bihaća i okruga Bihać, datum kada su formirane prve manevarske jedinice, prva Bihaćka pješadijska brigada i druga Bihaćka muslimansko-hrvatska pješadijska brigada. Zapisao je, pored ostalog, da su to među onim jedinicama koje nisu imale vremena za obučavanje, pa je ono vršeno u hodu tokom izvršenja zadataka koji su postavljeni pred njih. Nakon formiranja brigada, u intervju Listu Bosna, komandant štaba Armije oružanih snaga Ramiz Dreković kazao je sljedeće. Formirali smo dvije pješadijske brigade. To su brigade sa dobrom manevarskom sposobnošću koje će garantirati mir građanima Bihaća, ali i brigade koje će učestvovati u konačnom oslobađanju države Bosne i Hercegovine od agresorskih snaga. Oni i nadalje tuku naše položaje, tuku naš grad, ali tuku sa distance artiljerijom, jer je očito da više nemaju hrabrosti da se upuste u pješadijske napade, pošto znaju da će ih dočekati i kako će se provesti. Formiranje ovih brigada i taj 19. juli treba zabilježiti kao historijski čin i datum, jer to zaista i zaslužuju. To mora radovati svakog građanina Bihaća i Bosne i Hercegovine, pošto država bez oružanih snaga i ne može biti država, kazao je tada Ramiz Dreković. I zaista bi tako. 501. i 502. su bile okosnica odbrane grada, dio oslobodilačkih snaga 5. korpusa koji je dao nemjerljiv doprinos konačnoj slobodi naše domovine. Osvrt na dane formiranja i uspjehe Bihaćkih brigada daće gospodin Hamdi Abdić, ratni komandant 502. viteške brigade. Prije svega želim da svi pozdravim, da zahvalim se ovima koji ste danas došli ovdje. Međutim, ja vidim danas da nemam kome pričati o ratnom putu Bihaćkih brigada, nažalost. I osjećam se vrlo loše danas, odkrenuši od blagajne cvijeće na ovom ovdje spomeniku, pa da umcima i ovo danas, sada u ovom momentu u ovoj sali. Malo prije gospođa pročitala neke stvari i rekla o značaju te dvije brigade. Ove brigade su značajne za njihovo formiranje, značajno za državu Bosnu i Hercegovinu, da ne kažemo za grad i za kanton. Ljudi koji su bili u tim brigadama su veoma značajni ljudi za ovaj grad danas i njihova pokoljenja i za razvoj ovog grada i za očuvanje ovog grada, očuvanje i ovog regije, ovog kantona i same države Bosne i Hercegovine. Nažalost, ja neću nikog kriviti, ovdje ću kriviti svi u nas. Da li je ovo Bihaćki kompleks? Da li smo se zaglavili u nekom vremenu i prostoru i ne znamo što nam je činiti? Da li se stidimo nečega zašto su naši prijatelji, braće, sestre ginuli? Da li smo to loše obavijestili javnost ili je ta javnost uspavana, hipnotizirana? Šta smo doživjeli nakon, evo, 29-30 godina rata? Jedno nepoštovanje, jedan nered, kad je u pitanju ovaj segment obilježavanja i sjećanja i gajenja kulture sjećanja na blisku našu istoriju. Međutim, imamo kulturu sjećanja, uporedili smo ovdje u muzeju drugog zasjedanja, a ono je ove biste koje trebaju biti vani.
Ovdje treba biti slike boraca 501. 502. i branilaca ovoga grada, poštivajući, odavajući poštu počastovim ljudima ovdje koji su na ovim bistama. Međutim, mislim da ovdje nije mjesto ovim bistama, bar danas. Nije mjesto ni kad moja čerka dođe i svira klavir ovdje, ali stoji ovim bistama. Reću ja i o putu, bez obzira koliko nas ima, ja ne vidim danas medijsku neku veliko pratio ovi dođe, vidim im zainteresovanost. Neki dan sam bio u gosti, jedino sam me pozvali ljudi iz Radio Bihaća. Bio sam sat vremena i rekao sam neke stvari, osnovno se ne znam koliko će to doprijeti dušu naši ljudi. Međutim, imamo i danas situaciju koju ko prati događanja u Bosni i Hercegovini, vidimo kako je situacija i kako je stanje. Sa ovakvim načinom, valjda će neko ovo snimati, nadam se da će nešto otići od ove moje priče u eter. Da li ćemo u vlastitoj državi postati, nećemo izgubiti državu, ali ćemo izgubiti totalni utjecaj u njoj. Ja znam da će Bišćani, ja čestitam Bužmljanima i 505. na održavanju, obližavanju vojske 505. brigade. Ove dvije brigade koje mi danas treba da pričamo i tako dalje, su odbranile i branile najveći dio teritorije, najveće resurse i najveću grupaciju naroda na ovim prostorima. I odbranile i nisu dozvolile ovdje pokolje i oslobodile najveći dio teritorije u Bosni i Hercegovini. Da li te ljudi i da li spomena te brigade zaslužuju danas ovako obilježavanje? Zapitajmo se svi, vidimo šta je to. Ja sam rekao onaj dan na radiju, nekada mi je bila mala gradska otoka. Nekada mi je trg, nedavno. Na kiši smo znali postrojiti po 2-3 ljudi. Sada mi je velika sala muzeja. Večeras imamo joj mala, kad još se naglasi, mala sala u Talaparku. Dvije bijačke brigade. Hiljade mrtvi. Hiljade mrtvi, poginuli boraca. Hiljade i živi, koji su nasvojeni na te brigade. Hiljade porodica. Danas na Ovomcima nemamo, znači imamo hiljada ljudi gore zakupani. Gdje su žene? Gdje su djeca? To nema više politike. Ima, naravno, politika nas je uspavala, šta nam je uradila, hipnotisala nas da bi ovako se ponašali i odnosili prema te stvari. Ovo sam rekao da svi se zamislimo, da stavimo prst na čelo i da vidimo šta radimo ili šta nam je raditi. Bićemo mi u ovoj državi. Pa se nećemo ništa pitati, nećemo imati u celiku. Zapamtite da su ovi ljudi koji se borili u ovim brigadama temelj i ovog Bihaća i svojih mjestnih zajednica i kantona i federacije i države. Pogotovo oni koji su život dali na tom putu, koji su poginuli. To su temelji. Nemo da imamo te temelje. Pazi, zalijemo. Ne piše nam se dobro. Ne piše. Malo prije sam pričao sa čovjekom koji je u vojsci i tako dalje, neću od koje ime, svude se urušavamo na svim položajima. Smanjujemo budžete za vojsku, smanjujemo ovo, evo, nećemo da dođemo, nećemo da obilježimo. Ali evo, o to potom. Evo, sad ću malo sam se ustanuo na to. Ja prvi s toga pozdravljam gradonačelnika, pozdravljam poslanika u državnom parlamentu, svog kolega, kolegu komandanta Hođu, gospodina Musu, Zlate Ljiljane, ove sve što su ovdje. Pozdravljam se one koji nisu ovdje i neću da kritikujem, ali evo, svako treba da se nađe u ovome što sam ja rekao. Ja ću malo evo reći o ratnom putu 502. pa nadam se da će Hođa reći o ratnom putu 501. Reću ukratko, vrlo teško je ispričati neke stvari koje su se dešavale 4 godine, ali mogu reći neke osnovne stvari. Naravno da je dan 19. juli veoma značajan za grad Bihać i za tadašnji Bihaćki okrug i za državu Bosnu i Hercegovinu. Ja neću pričati na koji način su nastale te brigade, naravno od odreda, od teritorijalne odrede, uglavnom te ratni put i brigada, one su formirane u pokret, u borbi. Brigada kojom sam ja komandovao tek se postrojila prvi put 1995. godine. To samo se govori o nastajanju, kako su nastale te brigade. One su nastale na krvi, na smrti, na odricanje,
nas, mi ne možemo, čak ljudi koji rade u institucijama, ministarstva, ne mogu doći danas ovdje. Iće u Bužim, zašto znaju da će biti 15.000 ljudi, da se pokažu, da se oni vide. Plaće dole, da bi se odvratili. A ovdje neće doći. Bijać je stao, zamro, ali nije 92. stao. 92. mi smo stali u stroj, u redove, upravo u redove ove dvije brigade i brali ovaj narod. 502. brigada bio je komandant Zavon, naš general Atituda, koji ga ovim putem pozdravljam. Nema ga među nama, znamo sa nama, znamo zašto. I to su rezultati isto našeg zaborava. Mi smo zaboravili da je on bio i komandant, zaboravili smo da ga trebamo podržavati u ovoj odbrani. Međutim, 502. i 501. brigada su odbranile Bijać, oslobodile veliki dio teritorije. Ja ću reći, 502. brigada je pod komandom Atfa Dudakovića vršila pretežno odbrambena dejstva. Jedno vrijeme na početku smo držali cijeli front oko Bijaća, dok je u to vrijeme 501. bila na obuci. Čak u tom momentu dok smo držali taj front aktivnu odbranu, mi smo radili oslobodilačke akcije, pa ćemo sjetiti Lovskih brda koja je bila veoma značajna, gdje smo zauzeli te dominantne kvote i popravili te linije odbrane i tako dalje i učinili da nad nama naslonimo one topove sa Jelačeg grede i gore sa onih vrhova Lovskih brda i tako dalje. Kasnije kroz tu 501. je bilo sa mnom zajedno 5 komandanata, znači prvi Tudaković, drugi komandant je bio Aco Mrenica, treći je bio Sejato Romanović, ravnatelj koji je dao naš Bišćaj, koji je dao veliki doprinos. Četvrtog se nisam mogao sjetiti, neki dan na radio Bijaću, ali sam sjetio gospodin Karabegović i peti sam bio ja. Brigada je, naravno, kakav je komandant, tako je i on daje ton. Na početku rata Tudak je to dobro ustrojio. Brigada je imala određene rezultate. Desila nam se ta autonomija. Brigada je polovično, znači, djelovala na autonomiji. Isto je imala prve sukobe sa tom autonomijom na Jovovici. Kasnije smo imali ono mrtvilo od marta 1993. pa do septembra, kada se je formirala autonomija i kasnije smo na toj autonomiji imali žestoke borbe, prve sukobe i tako dalje. Kasnije je 1994. kako smo rastali, narastali, kako smo se naoružavali, naoružavali smo se, kao što znate, najviše od neprijatelja zarobljavanjem materijalno-tehničkih sredstava. Imali smo ta ofanzivna dejstva nakon operacije Tigar, okrenuo se tog rata i krenuli smo ofenzivno dejstvo, tako da smo u tom vremenima uzeli, oslobodili dole ove dijelove koje su držala ta narodna odbrana, ušli u Kladušu i tada smo zarobili najveći dio tog arterijskog naoružanja, dosta rane, municije, kad se jedna bio izvršio onu operaciju Grmež, gdje smo pokazali snagu, napravili te velike udare, kad se imali smo tu kontraofanzivu, sve su to ove dvije, ja prolazim hronološki. Dvije brigade izdržale, da bi kasnije opet došlo se u jednu tešku situaciju, neki mjesec dana, i opet smo se došli sebi, vratili to, učestvovali u deblokadi, oslobađaju dijelova teritorija Hrvatske, što se i danas stidimo reći, pa obilježavamo spajanje na Raštelima, ono je bilo u stvari na Plitcama i Korenciji gore prema Slunju. Tako da nam i ovi komšije podaštavaju tu našu borbu. Nakon toga, kad smo malo došli sebi, imali tu, da kažem, ta leđa otvorena, napravili smo, opet su to radile ove dvije brigade, 502. posebno, je 13. septembra napala, ušla, napala udar i za 36 sati ušla u Bosanski Petrovac, omogućila svim drugim brigadama da se uvedu i da krenemo u oslobađanju. Oslobodili smo, znači, Ključ, Savski most, Krupu, Bosansku Krupu, ponovo Veliku Kladušu, da kažem ovaj dio prema Hrvatskoj, isto gore Vakuf, nije okolo Vakuf, Martimiro, to nije grad, ali je jedno područje zasebno. Tako da ove dvije brigade, za ove dvije brigade ima se mnogo čega reći. Moram reći da je jedna slavna, jedna je viteška, ti počasni nazivi, ove dvije brigade sigurno dobile zasluženo. Nadam se da ćemo ipak razmisliti, ljudi
Valjda će čuti ovaj moj apel i moj glas ljudi koji su na pozicijama, funkcijama, da u ovoj skupštini kantona konačno se donese zakon, da se izglasa, koji stoji u tim klupama i u tim rafama, lancama, već godinama, koji su to značajni događaj datumi za ovaj kanton i da onda tu, a svakako formiranje 501. i 502. su značajni datumi za kanton. I ovo treba uz općinu, uz naš grad, da tu mora učešće uzeti kanton. Tako da, nisam nadal da pričam o ratnom putu, sam sa Ronoški prešao. Još jednom ću se zavaliti svima vama koji ste ipak našli vremena da dođete i date jedno poštovanje prema tim brigadama, prema ljudima koji su ih bili u njima i koji su ih vodili. Nadam se da ćemo se iduće godine biti u puno boljem ambijentu. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Abdiću. Tokom rata su nastale neke od najljepših patriotskih pjesama napisanih u Bosni i Hercegovini. Bihački muzičari su danonoćno stvarali muziku i tekstove koji su godinama rata bili vjetar u leđa svakom našem braniocu, podstrek u borbama koje su vodili, nada da će uspjeti. Besmrtna i legendarna su sinonimi za dvije bihačke brigade, nastale iz pera Kemala Gakovića, u muziku pretočeni zahvaljujući Sejfi Duratoviću. Dio bihačkih muzičkih velikana Okus meda danas je s nama. Sejfo Duratović i Samir Alagić izvode legendarnu drugu. Danju i noću, u vatri vodi, tigrovi idu ka slobodi. Zime kiše, ništa to nije, u grudima srce, ka narod nije. U čistno teško, nemožnosti, narodu svom, na djeci ljudi, svoje živote. U ratnom dekoru, pjesma o heroju, legendarna druga, bihačka brigada, rame uz rame posao rade, tigrovi druge brigade, posao rade, tigrovi druge brigade. Noću po vatri vodi, tigrovi idu ka slobodi. Zime kiše, ništa to nije, u grudima srce, da narod bije. Cijelu Bosnu druga će proći, u ratnom dekoru, pjesma o heroju, pjesma o heroju, legendarna druga. Bihačka brigada, rame uz rame, posao rade, tigrovi iz druge brigade. Legendarna druga, bihačka brigada, rame uz rame, posao rade, tigrovi iz druge brigade. Bihačka brigada, rame uz rame, posao rade, tigrovi iz druge brigade. Rame uz rame, posao rade, tigrovi iz druge brigade, tigrovi iz druge brigade. Hvala.
Hvala Sejfi i Samiru, zaista je bilo prekrasno prisjetiti se legendarne druge, posebno zbog činjenice da vrlo rijetko imamo priliku da se prisjetimo ovih divnih ratnih pjesama, čućemo ih kasnije još jednom. Kroz 501. Brdsku brigadu tokom rata je prošlo ukupno 4853 pripadnika. Brigada je imala 307 poginulih, 1763 ranjenih i 69 nestalih, odnosno zarobljenih boraca i starješina. Odlukom predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine od 1. aprila 1993. dodijeljeno je počasni naziv Slavna. Najvišim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan odlikovano je 26 pripadnika ove brigade. Po jedan borac je nosilac priznanja Srebrni štit i ordena Zlatnog Ljiljana sa zlatnim vijencem. 502. je na dan osnivanja imala ukupno 1339 boraca i starješina. Odlukom predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine od 15. aprila 1993. dodijeljeno je počasni naziv Slavna 29. juna 1995. i najviši počasni naziv Viteška. 20 pripadnika ove brigade odlikovano je najvišim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan. Osim toga, sedmorica su nosioci priznanja Srebrni štit, trojica boraca nosioci su priznanja Zlatni grb, koliko ih je dobilo i priznanje Narodni heroj, dok su trojica pripadnika ove brigade dobila ostale nagrade. Impresivno za čuti, naravno vrijedno svakoga poštovanja za 502. i 502. i 501. Dame i gospodo, ja ću vas sada zamoliti da obratite pažnju, naravno, na sve naše govornike. Sada je na redu gospodine Esad Bašokić u ime premijera Unsko-sanskog kantona. Izvolite. Hvala. Uvaženi gradonačelniče, poštovani komandanti Abdić i Hođić, uvaženi državni zastupniče, federalni zastupnici, gradski vjesnici, saborci, prijatelji, koristim priliku da vas srdačno selamim i pozdravim u ime vlade Unsko-sanskog kantona i premijera Hušća i u svoje lično ime, i zaista izražavam zadovoljstvo što sam danas ovdje dobio priliku da evociram uspomenu na dvije herojske, slavne, jednu slavnu, jednu vitešku brigadu s kojima sam imao zaista priliku da ratujem. Kao jedan od komandanata 503. slavne, braneći gore Krnuško-srbenski plato, imao sam priliku da sadejstvujem sa herojima Bihećkih brigada. I zaista svaki put dobijem tremu kad se sjetim ljudi, heroja koji su nad ljudskim naporima pobjeđivali, daleko nad moćnijeg agresora koji je konstantno granatirao ovaj prilijepi grad, ubijajući u njemu sve što se kreće. I zaista ne može se ovdje za ovom govornicom opisati sve ono što su dali pripadnici besmrtne i legendarne, pripadnici slavne i viteške, pripadnici 5. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine, čija su okosnica zaista bila ove brigade. Ja se slažem sa komandantom Tigrom da, evo, i kao ministar, nedavno sam bio ministar, bio je veći odziv, da vam kažem, kad se konzumiraju prava iz rata. Svi dolaze revnosno, odziv je 100%. Dobro bi bilo da oni koji pozamašna prava, koja konzumiraju zasluženo, dođu ovdje jednom godišnje i odaju počast sebi, svojoj borbi, a ponajviše onima koji više nisu s nama, a to su, ako Bog da, naši bosanski šehidi. Ja mislim da mi i na ovaj način i danas ovdje poboljšavamo ili gajimo kulturu sjećanja. Ne smijemo zaboraviti. Vi znate da smo mi zaboravan narod, narod koji, nažalost, boluje od amnezije, a onaj ko zaboravi, njemu se ponovi. Nama se previše ponavljalo i dobro je da nekad ovako, pogotovo ljudi ranga komandanta Tigra, kritiziraju. Nije ova kritika da se krivo razumije, ovo je kritika da se dogodne, zaista, evo, ja pozivam s ovog mjesta, odazovemo masovnije, bolje, i da na kraju čujemo ove prelijepe pjesme koje su nas nosile, i nas iz drugih brigada. Ovo je remek djelo, da vam kažem, ja svaki put naježim kad čujem ove lijepe, prelijepe stihove
s kojima zaista su naši heroji ginuli i ostali bez svojih dijelova tijela. I evo, ja još jednom čestitam 32. godišnjicu, rođendan naših vijećkih brigada i neka nam trajno, vječno živi sjećanje na najbolje brigade i najbolje sinove naše domovine Bosne i Hercegovine. Živjeli. Zahvaljujem se gospodinu Esadu Bašakiću koji je danas s nama u ime vlade Unsko-sanskog kantona. Mi nastavljamo s pjesmom sada o prvoj besmrtnoj jednoj od bihaćkih sestara. Dame i gospodo, Enko Midžić, Sejfo Duratović i Samir Alagić izvode pjesmu Besmrtna je prva. Ponosan i hrabar, moj narod ide, govor slobode ga vodi. U ljutom boju, u danom stroju, prva se brigada rodi. U ljutom boju, u danom stroju, prva se brigada rodi. Besmrtna je prva, bihaćka brigada, nikom ne da pedalj. Ni zemlje, ni grada, ne žalne na rane, za Bosnu dišu, domovinu brane. Istoriju pišu, herojsku bitku vodi prva. Prva bihaćka, udarna brigada, prva bihaćka, udarna brigada, prva bihaćka, udarna brigada, prva bihaćka, udarna brigada. Na putu časti brigadu prvu, herojsku Srbanović vodi. Lavove zlate, heroje ratne, prva brigada rodi. Lavove zlate, heroje ratne, prva brigada rodi. Besmrtna je prva, bihaćka brigada, nikom ne da pedaj. Ni zemlje, ni grada, ne žele na rane, za Bosnu dišu, domovinu brane. Istoriju pišu, herojsku bitku vodi prva. Prva bihaćka, udarna brigada, prva bihaćka, udarna brigada, prva bihaćka, udarna brigada, prva bihaćka, udarna brigada. Hvala lijepo. Još jednom i od nas sretan i da ste mi živi i zdravi ovi naši lijepi dani, naša prva i druga brigada. Hvala vam lijepo. Hvala našim muzičkim velikanima ovoga grada. Zahvaljujući bihaćkim braniocima, pripadnicima 501. i 502. Bihać je nakon 1201. dana opsade oslobođen. Danas je, kada smo slobodni građani Bihaća i Bosne i Hercegovine, činimo sve kako bismo sačuvali sjećanje na herojsku borbu našeg korpusa, naše borce i poginule branioce. Obilježavanje ovog dana je tek jedan segment njegovanja kulture sjećanja, na čemu insistira i Elvedin Sedić, gradonačelnik Bihaća. Zamolit ću ga za obraćanje ovom skupu. Drage porodice šehida i poginulih boraca, uvaženi pripadnici
501. i 502. brigade, uvaženi ratni komandanti, uvaženi zastupnici u državnom parlamentu, gospodine Dedić, uvaženi vijećnici, zastupnici, dragi sugrađani. 501. i 502. vječka brigada su dokaz jedinstva i hrabrosti u jednom jako teškom vremenu, ne samo za naš grad, nego i tadašnji Bihaćki okrug, ali i državu Bosnu i Hercegovinu. Zbog toga je vrlo važno da se prisjećamo i ističemo one najzaslužnije u tom periodu, a to su upravo naši sugrađani, pripadnici 501. i 502. brigade, koji su dali značajan doprinos i žrtvu kako bi mi danas mogli, evo, slobodno u svom gradu, u svojoj državi, pa evo i na ovaj način da ih se prisjećamo. Međutim, sjećanje na taj period bude i neke emocije, posebno prisjećajući se više od 1000 poginulih pripadnika ove dvije brigade i njihovih porodica, djece i supruga koje su ostali iza njih. I pridružit ću se na neki način kritikama našeg uvaženog komandanta Tigra i komandanta Bašagića, da oni zaslužuju puno više od ovog što možemo danas vidjeti ovdje u, pa evo, reći ću slobodno, u polupraznoj dvorani muzeja Avnoja, jer 30 vijećnika, više od 10 direktora, 30 zastupnika, 10 ministara, nekolicine direktora drugih nivoa, mislim da smo mogli napuniti ne jedan muzej Avnoja, nego više njih. Nadam se da ova današnja poruka će biti opomena nama svima, da ne samo do godine, nego i na svakom budućem okupljanju i iskazivanju počasti, posebno za ono što se je dešavalo ne samo u Bihaću, nego i u Bosni i Hercegovini u periodu od 1992. do 1995. godine, odamo dužnu počast, bar na način da se pojavimo na te datume. Ovo govorim iz razloga jer heroji tog vremena, kao što je Aldijana rekla u uvodu, neki od njih, nažalost, nisu više s nama, neki od njih su i danas ovdje. Vrijedi čuti pokoju riječ od tih ljudi i prisjetiti se tog vremena, kako nam se ne bi ponovilo upravo ono što je rekao i savjetnik premijera, komandant Bašagić. Naša istorija je nešto na što trebamo biti ponosni. Evo, ovaj muzej obiluje historijskim činjenicama, dokazima iz nekog ranijeg vremena. Ono što se je dešavalo u periodu od 1992. do 1995. godine nije nimalo beznačajnije, ako ne i značajnije, jer je dokaz opstojnosti Bosne i Hercegovine kao multikulturalne države, grada Bihaća kao slobodarskog grada u kojem se svi osjećaju slobodno, dobrodošlo, svi dobronamjerni ljudi. I to sam također u nekoliko navrata isticao. I zbog toga trebamo biti ponosni i na 501. i na 502. Bihaćku brigadu, jer su svojom časnom borbom pripadnici ovih brigada pokazali da su na pravoj strani istorije u ključnom trenutku, kao i svi drugi pripadnici i 5. korpusa i Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ovo je posebno važno jer se u vremenu u kojem danas živimo mnogi trude da prekrajaju istoriju, da činjenice koje su dokazane pred međunarodnim sudovima prikazuju drugačije nego što one to stvarno jesu. I upravo na ovaj način mi dokazujemo svoju borbu za istinu, dokazujemo svoju borbu za opstanak i države i njenih naroda, ali isto tako i dokazujemo svoju privrženost našoj historiji na koju možemo biti ponosni. Na kraju, svim pripadnicima 501. i 502. želim da čestitam 19. juli, dan Bihaćkih brigada,
Hvala vam za sve što ste učinili za ovaj grad, ovu državu i ovaj narod. Zahvaljujem se gradonačelniku Sediću. Znali su da žive, bore se i ginu za nešto što je trajalo, za njihovu i našu djecu i sva buduća pokoljenja. Žedni slobode i puni nade krenuli su da dostignu ono što se većini činilo nemoguće. I uspjeli su. Hvala im na tome. Dame i gospodo, do sljedeće godine nadamo se i očekujemo u mnogo većem broju srdačan pozdrav.